Da bi se vakcinisali protiv sezonskog gripa, najpre morate zakazati pregled kod izabranog lekara. Vakcina ima dovoljno, tako da nema panike što se tiče vakcina. Jedina prava zaštita od gripa je vakcinacija, a ako si oboli od virusne infekcije, uglavnom je to lakši oblik. Vakcinacija se pre svega preporučuje rizičnim grupama stanovništva. Kao i svake godine, tako i ove godine, preporučuje se pre svega rizičnim grupama, a to su pacijenti oboleli od bolesti digestivnog, od bolesti respiratornog sistema, od bolesti kardiovaskularnog sistema, od metaboličkih bolesti. Tu se pre svega misli na dijabetičare i na gojazne, zatim na osobe sa smanjenim imunitetom. Tu se pre svega misli na trudnice, na maligne bolesnike i na sve osobe koje su starije od 65 godina, kao i osobama koje dolaze u kontakt sa velikim brojem ljudi. Pre svega to se odnosi na zdravstvene radnike i zaposlene u socijalnim i javnim ustanovama. Pravilna, raznovrsna ishrana i fizička aktivnost osnovni su saveti lekara za jačanje imuniteta. Pirotski dom zdravlja dobio je 2000 doza vakcine, Dimitrovgradski 580, dom zdravlja u Beloj Palanci 500, a dom zdravlja u Babušnici 400 doza. Obezbeđeno je i 400 doza vakcine za zaposlene u opštoj bolnici i 20 za zaposlene u Zavodu za javno zdravlje Pirot.